veče, poštovani gledalci, pratite večernje vesti na programu Radio Televizije Inđija. Moje ime je Zorica Banić. Evo šta vas očekuje u prvom delu današnjeg izdanja. Privatizacija Radio Televizije Inđija čak odložila usvajanje opštinskog budžeta. Mreža žena opštine Inđija obilazi udruženja žene Inđijske opštine u cilju uvida u rad i probleme koje udruženja imaju. Najboljim studentima opštine Inđija uručeni vaučeri i ugovore za stipendije. A sada opširnije, naravno, na sastanku sistema 48 izveštaj o radu u posljednje dve sedmice podnela su javna preduzeća, Direkcije za izgradnju opštine i vodovod i kanalizacija. Tu su bili izveštaj Doma zdravlja i predškolske ustanove Boško Buha, a na ovaj način rukovodstvo opštine prati ostvarenje godišnjeg programa rada i rešavanje zahteva građana dostavljenih putem pozivnog centra. Uskoro će opština Inđija da ostane bez jednog javnog preduzeća, ali peripetije oko privatizacije Radio Televizije Inđija ne prestaju, čak odlažu i usvajanje rebalansa opštinskog budžeta. Više u narednom prilogu. Predstojećim rebalansom opštinskog budžeta treba da se omogući prijem i realizacija sredstava za investiranje u komunalnu infrastrukturu, ali, kako smo saznali, kasni se zbog peripetija sa privatizacijom javnog preduzeća Radio Televizija Inđija, kaže predsjednik opštine Petar Filipović posle sednice opštinskog veća na kojoj je utvrđen predlog rebalansa Skupštini opštine. Tu nas je malo pomerilo u našim planovima nešto se dešava sa Radio Televizijom Inđija. Ponovo mora se donese odluka o početnoj vrednosti kapitala kako bi mogla da ide u privatizaciju. Jednostavno sada čekamo taj papir iz agencije za privatizaciju kako bi mogli da zakažemo skupštinu, jer ne smemo da propustimo ovu skupštinu, a da to ne uradimo. U tom slučaju bi doveli do toga da Radio Televizija Inđija bude ugašena, da ne ode na prodaju i da praktično oni ljudi svi koji rade tamo ostanu u nekoj bezizlaznoj situaciji. No kako sve ima svoj kraj, tako će se i agonija sa Radio Inđijom okončati do kraja oktobra. A na spisku za privatizaciju je još 88 firmi. 75 su klasični mediji, novine, radio i televizija, ostali su izdavači knjiga, agencije, preduzeća za kinematografiju i informatiku. Zanimljivo je da je najviše, 27, lokalnih radio stanica. Niklih krajem 70. godina, kada je radio bio bog lokalnog informisanja, ali i zabave. 20 preduzeća za privatizaciju su kombinovane radio i televizije, nastale posle 2000. godine nadogradnjom radio stanica pojeftinjenom digitalnom televizijskom opremom. 15 je televizija i 12 izdavača novina. Ovaj spisak je popis zaostalih medija iz prvog talasa privatizacije. Iako ranije privatizovani mediji nisu prošli bog zna kako, šta te čeka ove zaostale? U ovakvim, još gorim tržišnim uslovima, sigurno je da se nigde privatizacija nije pokazala kao efikasno rešenje problema tranzicije iz socijalizma u kapitalizam. Posebno u Srbiji, okovanoj višegodišnjim sankcijama, ta priča je još tragičnija. Ali ostaje pitanje da li je takozvani subjektivni faktor mogao bar nešto da spase. Koja je uloga rukovodilaca medija koji desetak godina čekaju da se privatizuju, a da nisu shvatili šta se dešava u medijskoj sferi, da se uz pomoć interneta menja i suverenitet klasičnih medija. U posebnom problemu su radio stanice kao mediji, a baš one dominiraju na spisku Agencije za privatizaciju. Zato će im možda privatizacija biti baš sve po spisku. Serbia Startup je nacionalno takmičenje za razvoj i pokretanje kreativnog preduzetništva koje omogućava plasiranje pojedinačnih ideja na svetsko tržište. Na takmičenje mogu da se prijave svi građani bez obzira na uzrast i profesiju i da ukoliko imaju inovativnu poslovnu ideju, učestvuju u programu koji obuhvata tri kategorije – kreativne industrije, poljoprivreda i nauka. Serbia Startup je deo globalne mreže takmičenja Creative Business Cup, Future Agro Challenge i Hello Tomorrow i time predstavlja platformu za razvoj preduzetničkih ideja kroz plasman najboljih nacionalnih projekata na globalni nivo takmičenja. Pojedincima u sve tri kategorije će tokom jeseni 2015. godine biti omogućeno učešće na svetskom takmičenju u Grčkoj sa nagradnim fondom od 100.000 evra, Danskoj sa 50.000 evra i Francuskoj sa 300.000 evra i osim učešća podrazumeva i promociju i susrete sa potencijalnim investitorima i partnerima. Konkurs je otvoren do 5. jula, nakon čega sledi izbor polufinalista i javno predstavljanje odabranih ideja pred stručnim žirijem u Novom Sadu krajem jula 2015. godine.
Mreža žena opštine Inđija u proteklom periodu započela je obilazak udruženja žena za teritorije Inđijske opštine u cilju širenja saradnje, ali i uočavanja problema i potreba za njihovo bolje funkcionisanje. Saznali smo od Maje Kanazir, koordinatora Mreže žene Inđijske opštine. Toku juna meseca Mreža žena je zajedno sa predsjednikom opštine krenula u obilazak udruženja žena. Obišli smo udruženje Klasje iz Maradika i udruženje Krčedinke iz Krčedina. Ono što je cilj ovih poseta jeste da u stvari na licu mesta mi vidimo koji su to problemi sa kojima se žene suočavaju. Najviše su to problemi neadekvatnih prostorija. Dakle, mi želimo da na neki način doprinesemo da oni te prostorije opreme kako bi preko zime, kada su najviše i tu, mogli da obavljaju svoju funkciju, jel tako? Doneli smo im laptopove koji su onako jedan od osnovnih sredstava danas za rad i nameravamo da nastavimo obilazak ostalih udruženja kako bi mogli da vidimo šta je to što muči žene na selu. U nastavku teme i školstva predsjednik opštine Inđija Petar Filipović i zamjenik predsjednika Milan Podiroža uručili su ugovore i vaučere najboljim studentima Inđijske opštine. Visina stipendije iznosi 7.500 dinara na mesečnom nivou i isplaćuje se za 10 meseci u toku kalendarske godine. Ove godine pravo na stipendiju ostvarilo je 87 studenata koji postižu izuzetne rezultate tokom studija i imaju prebivalište na teritoriji opštine Inđija. To je jedan način koji mi želimo da motivišemo i olakšamo život pre svega našim najboljim učenicima i studentima, kako bi ih motivisali da postižu što bolje rezultate, jer jedino ti mladi obrazovani ljudi mogu Inđiju da učine boljom. Jedino oni ako se vrate, zasnuju svoje porodice, budu radili i živjeli u Inđiji, mogu da vode Inđiju dalje putem razvoja i to je nešto čega mi nećemo odustati. Sigurno ćemo i naredne godine i svih narednih godina, koliko se mi budemo pitali o tome, sigurno davati što više i više sredstava, dakle, u te svrhe. Sve ono što ulažemo u mlade ljude i besplatan prevoz i besplatne računare za najbolje učenike pa i ove stipendije jesu motiv za sve te mlade ljude da što više uče i da postižu što bolje rezultate. Da su značajna sredstva koje se dobijaju od opštine Inđija, potvrđuju Teodora Marčeta, student treće godine Akademije umetnosti, i Aleksa Šašić, student četvrte godine Fakulteta organizacionih nauka, smer informacione tehnologije. Ja primam evo drugu godinu sada i znači mi neke troškove mi pokriva u Novom Sadu, plaćam dom i tako, korisno je svakako. Znači da svaki dinar za studenta znači, tako da pomoglo mi je i primam i državnu stipendiju, tako da sa te dve skoro da po platicu imam i fino, dosta znači stvarno. Opština Inđija počela je sa podelom stipendija 2000. godine i do sada je u opštini najboljim studentima dodeljeno preko 800 stipendija i izdvojeno preko 85 miliona dinara. Prema uslovima konkursa pravo na stipendiju stekli su studenti visokoškolskih ustanova, čiji je osnivač Republika Srbija i Autonomna pokrajina Vojvodina, pod uslovom da su upisali jednu od godina akademskih studija i to od druge do šeste godine studija, da tokom studija imaju prosečnu ocenu najmanje 8,5, da nisu obnavljali ni jednu godinu studija i da imaju prebivalište na teritoriji opštine Inđija najmanje 3 godine. Vi pratite Večernje vesti, a ukoliko ostanete uz nas, evo šta sledi u nastavku. Konačni rezultati završnog ispita malih maturanata biće 25. juna. Održan 14. Moto Fest. I dalje smo u sferi školstva. Konačni rezultati završnog ispita malih maturanata biće objavljeni 25. juna i nakon toga kreće sa predajom liste želja. Svršeni osnovci odlučuju šta će dalje. 19. juna izašli su preliminarni rezultati na osnovu kojih učenici imaju okvirnu sliku o tome koju školu bi mogli da upišu na osnovu broja bodova. Bodovi ostvareni na osnovu uspeha u osnovnoj školi sabrani sa bodovima ostvarenim na završnom ispitu i eventualnim bodovima osvojenim na nekom od republičkih i međunarodnih takmičenja u toku 8. razreda predstavljaju ukupan broj bodova sa kojim čekaju upis. Konačni rezultati biće objavljeni 25. juna i nakon toga kreće se sa predajom liste želja. Na teritoriji Inđijske opštine budući srednjoškolci mogu da izaberu smerove dve srednje stručne škole i gimnazije. U srednjoj školi dr. Đorđe Natošević ima mesta za ukupno 174 buduće srednjoškolca za 6 smerova u trogodišnjem i četvorogodišnjem trajanju. U četvorogodišnjem trajanju po 30 učenika, to su smerovi ekonomski tehničar, turističkih tehničar, tehničar modela rodeće
I isto tako imamo komercijalista ogled gde se upisuju 24 učenika. Što se tiče trogodišnjih smerova, tu imamo, odnosno slobodnih mesta za 15 muških frizera, 15 ženskih frizera, 15 konobara i 15 kuvara. Što se tiče nekih detaljnijih uputstava, kao na primjer ako da pogledaju malo više o smeru, koji su predmeti za određeni smer, to mogu da pogledaju na sajtu naše škole, a to je natosevicin.edu.rs. Tehnička škola Mihajlo Pupin otvara vrata za 180 učenika u tri struke, ukupno 8 zanimanja. Što se tiče elektrotehničara, upisujemo elektrotehničara računara 30 učenika, tehničara drumskog saobraćaja 30 učenika i mašinskog tehničara kompjuterskog konstruisanja 30 učenika. Što se tiče zanata, upisujemo jedno kombinovano odeljenje instalatera, elektroinstalatera i mehaničara za termičke rashladne uređaje i upisujemo jedno kombinovano odeljenje automehaničara i instalatera centralnog grejanja gasne instalacija. I što se tiče saobraćaja, upisujemo jedno odeljenje vozača motornih vozila 30 učenika. U Inđijskoj gimnaziji mesta ima za 120 učenika društvenog i prirodno-matematičkog smera. Jedina srednja škola u opštini koja pruža opšte srednje obrazovanje, znači nesmetano školovanje dalje, bilo koji fakultet, s obzirom da će opšta matura verovatno zakačiti ovu generaciju, trebalo je prethodno i onu tamo, ali pošto to sve kasni, po onome što ministarstvo najavljuje, ova generacija bi trebala da završava po opštoj maturi, znači sva deca koja ove godine upišu završavaće srednju školu po toj opštoj maturi, što znači da neće moći da upišu fakultet koji žele, nego onaj za koji su završili srednju školu. Ako su u pitanju srednje stručne škole, to će biti fakulteti koji su usmereni sa tim srednjim obrazovanjem, a sa gimnazijom imaju, znači, mogućnost da upišu bilo koji fakultet. Postoji druga opcija da taj završni ispit rade po programu za gimnazije ukoliko se predomisle međuvremenu pa žele da upišu neki drugi fakultet u odnosu na onaj koji su srednju školu završili, što je malo teža varijanta. Ako već 4 godine idu u školu, znači logično je da upišu ono za čega su se školovali. Raspored učenika po školama izaći će 5. jula, nakon čega sledi upis učenika u srednje škole 6. i 7. jula. Drugi upisni krug za kandidate koji nisu upisani u prvom krugu počinje 6. jula, kada se predaje i lista želja. Raspored učenika po školama izaći će 9. jula i istog dana je i upis u škole. Dok se paori pripremaju za žetvu pšenice, koja će otpočeti sredinom sedmice i žitomlinske organizacije razmišljaju o cenama otkupa, dotle voćari razmišljaju o prošloj godini koja je donela kvalitet jabuke, a cene su bile iznad višegodišnjeg proseka. Ove godine samo se nadaju da ne bude leda. Dosta posla ovih dana ima i u voćnjacima. Evo u voćnjaku Branka Marovića ovde u Novom Slankamenu zatičemo penzionera, ali sad uzornog voćara, jer ovaj voćak stvarno izgleda uzorno. Branko, šta se radi? Jeste lepo vreme, nije vrućina, ali kakvog posla ima? Sad trenutno vežem centralne grane i neke sekundarne grane i kidam pepelnicu, pripremam za prskanje voćnja. Vidimo uključenje i sistem kapo kap. Pa jeste, ovaj voćnjak je puno uloženo, šta da vam kažem, to nisu mala sredstva. Mreže su 32.000 evra došle, sistem za navodnjavanje je negde oko 12.000, to je skoro 50.000 evra, samo bez sadnica i svega ostalog truda koji je uložen u ovaj voćnjak. Znači, to je proizvodnja koja je skupa i treba čekat godinu da ti naiđe godina da se ona nekako revalvarizira, da se povrati nazad ta sredstva. Recimo, kad bi bile godine ko što je bila lani, onda bi to bilo idealno. Čini mi se, u ovi 23 godine koliko sam ja ovde u Novom Slankamenu, u opštini Inđija, da je bila najbolja godina nam što se tiče dobiti i financija prošla godina. Bio je dobar rod i bila je dobra cena, nema šta da se kaže. S obzirom na ovako promenljivo vreme, najave meteorologa, mreže su non stop razvučene. Pa mreže su, gledajte, mi smo sad već imali jedan grad. I to je isto, i taj, što kažu Bog, on u
uvijek tuče po nekoj sirotinji gdje ima mreža, on ne tuče. Ima tamo dva sina, imaju 20 jutara, sve je smlatio grad, 90% šteta. Znači nisu stavili mreže i jako su loše prošli. Evo, to je bilo možda 15 minuta, ali je bio jako gust i dohvatio je, nema jabuke koja nema bar 5-6 oštećenja. Bio je već ovaj procenitelj iz Novog Sada, šta će biti osigurano je, ali dosta komplikuju ti osiguravajuće kuće i kad treba doći do novaca, onda se to teško dolazi, nađu 1000 stvari samo da se ne isplati ona šteta koja je osigurana, jel tako? Zato ljudi negdje prime, baš bilo pitanje iz Novog Sada, su novinari postavili, zašto ljudi ne osiguravaju? Pa ne osiguravaju zato što ne dobiju adekvatnu naknadu koliko su osigurani, koliko su dali para za osiguranje. Ako sam ja osigurao 3 miliona moj voćnjak, onda ti meni isplati 3 miliona. Evo onda on tebi odračuna tu i ovo je za industriju, ovo je druga klasa, ovo je prva klasa i tako dalje i tako dalje. Tako da ti na koncu dobiš, ne dobiš ni ona sredstva koja si dao osiguravajućem. Uglavnom oni bolje znaju od vas sami. Šta pa zna da oni zato što rade za sebe, a ne za nas. Dom zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović iz Inđije dobio još jedno priznanje na 9. kongresu urgentne medicine Srbije, koji je nedavno održan u Subotici. Ta zdravstvena ustanova je proglašena za najuspešniju u regionu. Na kongresu je bilo 300 učesnika iz svih gradova Srbije i regiona uz strane predavače iz nekoliko zemalja. Domaći i strani lekari razmenili su svoje iskustva iz oblasti službe hitne pomoći, a rezultati Inđijskog doma zdravlja pokazuju da hitna služba doma zdravlja ima 36% preživljavanja. Taj rezultat je duplo bolji od Subotičkog doma zdravlja koji je po efikasnosti najbolji u Srbiji. Pored toga, prikazan je novi terapeutski princip i način zbrinjavanja u saobraćajnim nesrećama i masovnim nesrećama koji primenjuje ta zdravstvena ustanova. Inače, na projektu reanimacije i spašavanja života Inđijski dom zdravlja radi u saradnji sa vladom Kraljevine Danske. Proteklog vikenda u našem gradu održan je 14. po redu MotoFest. Tradicionalni motoskup pod nazivom MotoFest organizovan je proteklog vikenda i to 14. put po redu. Prostor pored bazena u Inđijskim Lejama okupio je veliki broj posetilaca kako vlasnika motora iz zemlje i regiona, tako i onih koji su pohrlili da pogledaju ovu svojevrsnu izložbu velikih i manje velikih mašina. Motoklub Inđija i ovoga puta uz podršku opštine Inđija uspeo je da za Inđinčane, ali njihove goste, pripremi i bogat muzički program na kom su nastupili Vlada Jet, tribute bendovi Red Hot Chili Peppers, Rammstein i Bijelo dugme. Samo otvaranje festivala pratila je kiša, ali to nije bio prevelik problem za ljubitelje dobrog zvuka. A druge večeri nastupi tribute bendova, iako po prohladnom vremenu nije omela kiša. Pored toga, još jedan susret motorista obeležio je i tradicionalni defile učesnika, tako da su građani Inđije imali prilike da pozdrave goste u delovima grada kroz koji je defile prolazio. Verujemo da je ovo izdanje MotoFesta bilo na zadovoljstvo organizatora i učesnika i da će još više zainteresovanih dovesti put Inđije i naredne godine u ovo vreme. Izložba radova nastalih u okviru likovne radionice Udruženja likovnih umetnika Inđije nakon prvog ciklusa postavljena je u holu kuće Vojnović. Izloženi su radovi polaznika radionice iz tri starosne grupe koji predstavljaju zaokruženu celinu upoznavanja sa osnovnim jezikom vizualnog izražavanja upotrebom linije kao temelja svih likovnih umetnosti. Po završetku škole na svečanoj ceremoniji obeležavanja 50 godina od rada Udruženja likovnih umetnika Inđije održat će se izložba najboljih radova kao i radova članova Udruženja likovnih umetnika Inđije, a inače ovu radionicu podržala je opština Inđije i Kulturni centar. U nastavku sportske teme odigrane su utakmice 9. kola letnje košarkaške lige Srema u kome ekipa Železničar 2 dočekao ekipu Deča. Gostujuća ekipa odnela je pobedu rezultatom 83-62. Inđijski tim je sada šesti na tabeli od 8 ekipa sa 10 osvojenih bodova. A Indijansi, senior Indijansa, naravno nakon završetka svog dela takmičenja u ovogodišnjoj sezoni, mogu da slave i pored toga što su Flegovci osvojili prvenstvo države i time da se podiče što imaju i najboljeg hvatača. Goran Zec proglašen je za najefikasnijeg hvatača sportklub prve lige Srbije, inače reprezentativac iz redova kluba američkog fudbala Indije Indians, koji je 6 hvatanja sproveo u touchdown. Na deobi drugog mesta našli su se Will Powell iz Novo
novobosanskih Djuksa, Stevan Mitrović iz čačanskih anđeovskih ratnika, Toni Washington i SBB Vukova i Petar Gogić iz kragujevačkih Wildboarsa, koji su postigli po 5 touchdowna. Jedan touchdown manje postigao i Stevan Borković iz Indijansa, koji se tako našao na 6. mestu, na touchdown listu uspešnosti dospeo i povratnik među Indijanse Milan Zoraja, koji je hvatanjem postigao 1 touchdown. Vreme je i da se podsjetimo najvažnijih tema dana. Privatizacija radio televizije Inđija čak odložila usvajanje opštinskog budžeta. Mreža žena opštine Inđija obilazi udruženja žene Inđijske opštine u cilju uvida u rad i probleme koje udruženja imaju. Najboljim studentima opštine Inđija uručeni vaučeri i ugovore za stipendije. Konačni rezultati završnog ispita malih maturanata biće 25. juna. Održan 14. MotoFest. Kako nas vreme očekuje sutra, pogledajmo u vremenskoj prognozi. Sutra sunčano i toplo, duvaće slab do umereni jugoistočni vetar, uveče i tokom noći u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 30 stepeni Celzijusovih. Bilo ovo sve u današnjem izdanju Večernjih vesti, poštovani gledaoci, mi vam želimo prijatno veče i naravno prijatan ostanak uz program Radio Televizije Inđija.